Temime Dari, radijallahu anhu, prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao edinu nasiha. Edinu nasiha, odnosno vjera je savjet. Velike riječi, subhanallah, dakle ne da savjet u ovoj vjeri ima mjesto značajno. Da je savjetovanje dio ove vjere, već je vjera savjet. Naravno, niko neće reći da je čitava vjera u savjetu. Savjet i gotovo, nego naravno da vjera ima ispravno vjerovanje, akidu, tevhid, je li tako? Akidu, vjerovanje srca, dijela tijela i sve od propisa što znamo i tumačenje Allahove knjige, sve je to vjera, ali ovo nije jedino mjesto. Poslanik se rekao hađ Arefat, kao što je poznato. Rekao da je hađ Arefat. Znači, šta sad, nema saja, nema tawafa? Ne. Već želeći da se ukaže na važnost Arefata, i učinjaci koji ovo komentarišu kažu da se iz toga nazire, a i drugim hadisima se pojačava to značenje i potvrđuje, ali se već tu nazire da nema hađa bez Arefata. Da nema hađa bez stajanja na Arefatu, naravno 9. dana Zulhidžeta, dan prije Kurbanskog bajrama. Tako i edinu nasiha. Kao što je hađ Arefat i nema hađa bez Arefata, tako je vjera savjet i nema vjere bez savjetovanja. Bez savjetovanja. To znamo i sure El Asr, gdje se Allah kune vremenom pa kaže da je svaki čovjek na gubitku, ila ladina amenu, amenu salihati, vatavasau bil haqe, vatavasau bil sabr. Spomenuto je tevasau, međusobno se savjetuju ili podsjećaju jedni druge, savjetuju, vasijet jednima drugima ostavljaju ili ti savjetuju jedni druge na istinu i na sabr.